Poštovani gledalci, ostalo je još malo do kraja našeg jutarnjeg druženja i ove posljednje minute posvetit ćemo aktualnim političkim dešavanjima, a najviše negdje volimo jedan radni dan da zaokružimo sa njim i da čujemo njegovo viđenje svega onoga što se dešava. Samo ću reći Danilo Kalezić. Dobro jutro, dobro nam došli. Hvala na pozivu. Danilo, kako komentarišete sve ovo što se dešava proteklih dana na političkoj sceni i da li bilo koji od događaja možete reći da je iznenađujući? Pa izgleda da je jedino iznenađena delegacija Evropske unije, odnosno Evropska komisija. Ponome po reakcijama. Dakle, sve ono što se najavljivalo, sve ono o čemu smo razgovarali u ovom studiju i na drugim mjestima, polako se realizuje. Dakle, ne govorim samo o rezoluciji o Jasenovcu, već i o najavljenoj rekonstrukciji vlade. Dakle, sve ono što je donekle najavljivano i krajem prošle godine, početkom ove, zapravo sad dobija neke jasnije konture i ulazi u fazu finalizacije. I ispada, kao što sam rekao, da je sama Evropska unija iznenađena time da su na vlasti u Crnoj Gori koalicija četnika i početnika, odnosno koalicija rigidnih velikosrpskih nacionalista i onog dijela političke elite koja se u odnosu na državne poslove ponaša vrlo diletantski. Dakle, je to zapravo ono što suštinski čini vladajuću koaliciju i da takva vladajuća koalicija, osim u trenucima kad postoji izražena pozitivna geopolitička realnost, kao što je u slučaju dobijanja Ibara, zapravo ne može da isporuči ništa od onoga što međunarodni partneri traže od nje. I onda imate u vrlo kratkom periodu dvije vrlo jasne poruke same Unije, dakle, nedolazak Charlesa Michela i izbacivanje dijela od Crnoj Gori iz izvještaja, su zapravo poruke da Evropska unija razumije dubinu crnogorske političke krize i da zapravo partije na vlasti ne dijele onaj civilizacijski kod ili one vrijednosti na kojima je izgrađena sama Unija. I onda u konačnici da je zapravo sva saga i fama o Ibaru bila jedna predstava, loše režirana predstava, u kojoj smo, kogod je elementarno upućen u politički proces, znao da će taj izvještaj biti pozitivan, kao i što kogod poznaje tehnologiju evropskih integracija, zna da je to zapravo jedan manji korak na putu zatvaranja poglavlja, ali je iz dnevno-političkih potreba, iz potreba zamajavanja javnosti, opet jednim populističkim narativom, od toga pokušano da se napravi nešto što to nije. Pa je čak pominjano da je to Berlinski kongres za, ne znam što, dakle, te bedastoće, koje su toliko na momente degutantne, da je teško njim ozbiljno raspravljati. I evo vidio sam, dok smo čekali da emisija počne, zapravo da vlada Crne Gore priređuje neki koktel tim povodom. Dakle, vi slavite evropske integracije u trenutku kad vam gospodin Michel ne otkazuje posjetu i ono što je primijetio šef poslaničkog kluba Demokratske partije socijalista Andrija Nikolić, ja mislim da je to najpreciznija definicija situacije, da od prva tri čovjeka države zapravo imamo dva koja su u međunarodnoj izolaciji. Dakle, više to nije samo predsjednik Skupštine Mandić, već je to očigledno i predsjednik vlade Spajić. I ja ne znam onda šta ima ne tu da slavite. Osim ako nećete da, to je ono što bi se u literaturi nazvalo potemkinovskim selima, da pravite potemkinovska sela, da stvarate fikciju da je zapravo stanje redovno, da postoji neki prostor za slavlje i da na taj način još više zamajavate javnost. Da li možemo ovakav način i odnos nakon dobijanja Ibara i usvajanja rezolucije o Jasenovcu, možemo zdravo zagotovo da uzmemo reakcije evropskih zvaničnika? Ovo pitam na kontu toga da se prisjetimo da smo imali jasne direkcije, jasne stavove evropskih zvaničnika, koga žele da vide, a koga ne u 44. vladi, pa su ipak tu 44. vladu sačinili one partije i oni ljudi koje evropski zvaničnici nisu htjeli vidjeti. I dobijali su pohvale za sve ono što su radili na evropskom. Dakle, imamo tu nekoliko segmenta. Dakle, ono što je razlika u odnosu na SAD,
kod Evropske unije je bila jedna vrsta pragmatičnosti, može se reći real politike, da vi sarađujete, što je na kraju demokratski zrelo i normalno, da vi sarađujete sa vladom koja je izabrana na izborima. Ali je Evropska unija svoje očekivanja podigla na veći nivo, posebno zbog Ibara, koji je jedna tehnička stvar, i onda su čekali da vide u realnosti kako izgleda evropski karakter vlade. I čim je to zapravo demaskirano, a nije demaskirano samo onog dana u Skupštini kada je glasana rezolucija, jer demaskirano je puno prije i odnos prema rezoluciji o Srebrenici i neke druge situacije u kome ste pokazali šta je vaša zapravo agenda. I onda je crnogorska vlada, ovako nesrećna kakva jeste, ušla u direktan sukob sa nama, susjednom i prijateljskom Republikom Hrvatskom, pa je to eskaliralo u ovu vrstu konfrontacije sa samom Evropskom unijom. I ne znam da li je neko bio toliko naivan ili je mislio da će paf politikom zapravo Evropska unija izignorisati ili da će prećutati tu vrstu arogancije i tu vrstu nedržavnog ponašanja, odnosno antidržavnog ponašanja, i taj neko je zapravo pogriješio procjenu. U ovom slučaju govorimo o premijeru Spajiću i njegovom šefu kabinete i ljudima koji danas kreiraju politiku, izašnu politiku Crne Gore. Prema tome, ja očekujem da te reakcije budu, da se nastave u istom pravcu, da one čak dobiju i svoju formalizaciju kroz aktiviranje nekih od mehanizama koji mogu da zaustave proces proširenja. Ne treba ići dalje u prošlost, nego dovoljno se vratiti u onu nesrećnu epizodu odnosa Slovenije i Hrvatske, gdje je Slovenija blokirala Hrvatsko pristupanje Uniji zbog razgraničenja u Piranskom zalivu. Sad imamo situaciju koja je složenija jer se ne tiče nečega što je poput granice, što je vidljivo, opipljivo, što i možete da zašto postoje procedure da riješite, na kraju postoje među arbitražni sudovi i tako dalje, već ovdje govorimo o vrijednostnom sistemu koji je vrlo teško promijeniti. I ovo nije prvi incident, sjetit ćete se i gledaoci, a i vi, da smo razgovarali nadugačko i naširoko o tome kako je ova vlada zapravo poništavala najbolji dio spoljne politike Crne Gore, odnosno politike Crne Gore od 2006. to su susjedski odnosi. I sa Hrvatskom, i sa Kosovom, i sa Bosnom i Hercegovinom, i sa Albanijom. Sve u funkciji zadovoljavanja interesa zvaničnog Beograda. I onda danas ste vi u situaciji kada umjesto da Crna Gora dočekuje evropske zvaničnike, ona će da u jednoj užasno perverznoj istorijskoj paraleli 12. jula, po svemu sudeći, na Petrov dan, dočekati Aleksandar Vučić. I to vam dovoljno govori o tome kakvo je stanje i društveno i političko u Crnoj Gori. Da li gospodin Vučić dolazi da reši Budvu i šta možemo očekivati od njegove posete? On dolazi da reši mnogo otvorenih stvari. Primarno dolazi da pokaže, to je, dakle, sve posjete tog karaktera u sebi više imaju simbolike nego suštine. Dakle, vi stvari operativne, političke možete da radite u doba komunikacija i sa Novog Zelanda. Ne, on dolazi da simbolički pokaže trijumf nad državom Crnom Gorom, antifašističkom, evropskom, prozapadnom itd. To je prvi primarno. A drugo je da testira lojalnost onog dijela političkog spektra kojim on upravlja. Jer postoje disonantni tonovi u odnosu prema predsjedniku Skupštine Mandiću, koji u jednom trenutku zaista pokazivao otklon od slijepog slušanja politike zvaničnog Beograda. To sada blijedi. Dakle, drugi dio je to, dakle, da se testira. I da je treće, naravno, da se, zašto to i ne reći, da se pripremi osnova za vanredni parlamentarni izbor. Jer ne vidim drugi smisao te posjete. To je jedan triumfalizam velikosrpskog nacionalizma koji može da se mjeri samo sa onim posjetama Slobodana Miloševića u oči petoktobarskih izbora, odnosno izbora 24. septembra 2000. u Beranu, kada je srpska propaganda montirala, photoshopirala, kako bi to današnjim rečnikom rekli, sliku sa miting. Nažalost, ili na tragiku Crne Gore, sada više neće biti potrebe za photoshop.
tada je bilo potrebe, ja vjerujem da ovog puta neće biti, jer je klima u Crnoj Gori takva. I to je možda najtragičnije u odnosu na onaj period od prije 20 i kusur godine. Da li se nama zaista smiješe vanredni parlamentarni izbori i šta očekujete od rekonstrukcije vlade? Da li će se ta rekonstrukcija desiti? Da li će možda biti prvo rekonstrukcija vlade, pa da će se opet pokazati da oni opet unutar ne funkcionišu kao homogena cjelina i da ćemo onda imati vanredne parlamentarne izbore? Ja mislim, vidite kako dobro funkcionišu kao homogena cjelina. Uh-huh. Ja ne vidim disonantne tonove u odnosu Spajić DF, odnosno PES i DF. Čak je u eksplikaciji, verbalnoj eksplikaciji. Poslanici PES-a su agresivniji od poslanika DF. Vidite sjednicu, od pet nekoliko, da vidite sjednicu juče. Njihov nastup, njihov vokabular, njihova retorika nevjerovatno liči na DF. Čak poslanici DF-a u odnosu na njih liče na britanski dom lordova. Ako se u odnosu na poslanike PES-a, čast izuzecima, naravno. Vjerujem da će parlamentarni izbora doći puno prije nego što neko od nas misli, iz prostog razloga što se političke strukture koje danas čine izvršnu vlast osjećaju dovoljno moćni i uviđaju sve slabosti Spajića. U smislu u rejting. I zašto to ne kapitalizovati? I slična je stvar sa rekonstrukcijom. Možda čak rekonstrukcija sad nije ni potrebna. Naravno, Spajić je prisiljen objektivnih razloga, ako želi politički da preživi, ako želi da ima šansu da politički preživi, da smijeni ministra pravde, kad je već jednom ušao u taj proces, ako taj proces ne dovede do kraja, onda on je premijer bez autoriteta. Onda smisao njegovog predsjedavanja vladom, ako vi uputite zahtjev za smjenu ministra, a taj ministar dobije povjerenje parlamenta, onda je logika poteza da vi podnesete ostavku. Jer mi ovdje se ne radi o amandmanu. Nego se radi o krupnom kadarskom političkom pitanju. I gospodin Milović i gospodin Spajić se nisu razišli zbog boje tapete ili tepiha u kabinetu. Nego su se razišli zbog toga što jedan drugoga, prije svega gospodin Milović Spajića, optužuje za neka krivična djela. A Spajić mu ne ostaje ni duže. Pa taj njihov sukob zapravo ne bi trebao čak i da bude predmet rada parlamenta, nego predmet specijalnog tužilaštva. Ali tu epizodu još nećemo gledati. Da li predsjednik Crne Gore negdje svojim nastupima u posljednjem periodu zaista iskreno pokazuje da mu je žao zbog svega ovoga što se, i da se žali zbog svega ovoga što se dešava u Skupštini, ili nekako koristi priliku za te jeftine političke poene? Ponašanje predsjednika od samog početka njegovog mandata je jako reaktivno, reakciono u odnosu na Spajića, u odnosu na Pesnika, u bivšu partiju. On nastavlja da traži svoj politički prostor koji mu se čudnim spletom okolnosti zapravo i otvorio. Uh-huh. Jer sve što radi Spajić i vlada su faul za faulom. Kada to uparite sa njegovom reaktivnošću u odnosu na samog Spajića, onda je on sebi gradi bazu za neki novi politički projekat, istovremeno pokušavajući da obnovi, oporavi svoj ugled međunarodne zajednice. Dakle, nije ni to tajna da je jedan značajan period, da su jedan značajan period sve simpatije međunarodnih partnera bili usmjerene ka Spajiću, dok je Milatović viđen što zbog svog karaktera, što zbog personalnog sastava kabineta i nekih drugih ne manje važnih stvari, a tiču se njegove političke odrednice, bio je marginalizovan. Ovo što Spajić radi, vraća Milatovića u igru. Razumijem iz pisanja prorežimskih medija ili medijima bliskim određenim krugovima vladajuće većine, ili oni koji su do skoro bili vladajuća većina u vidu Abazovića, da je zapravo on, predsjednik Milatović, uživa njihovu podršku. I taj smo film već nekoliko puta gledali. Kako će sve to da završi, dominantno zavisi od toga, bar ja to tako vidim, od načina na koji Vučić vidi novu konfiguraciju prosrpskog dijela biračkog tijela. Jer od toga zavisi način na koji ćete vi postaviti, pripremiti izbor.
Politička scena od prije par dana bogatija za još jednu partiju na čijem je čelu bivši premijer Duško Marković. U četvrtak se očekuje ozvaničenje i negdje zvaničan početak rada koalicije SDSDP Liberalna partija. To su u demokratskom sazrijevanju to uvijek moraju da budu dobre vijesti. I to treba pozdraviti kao iskorak ka ipak emancipacije crnogorskog društva. Dakle, dobro je da na tom polu političkom dobijamo partije koje su građanski procrnogorski nastrojene. Istovremeno, ono što uvijek ostavljam kao dilemu je koje je ciljeno biračko tijelo. Ako je teza da cilju na abstinentsko biračko tijelo, koje pripada ideološki vrijednost u crnogorskom bloku, ali iz nesimpatija prema demokratskoj partiji ne izlazi na izbore, onda je to način da vi zapravo animirate to i da pomognete izgradnju, obnovu građanske Crne Gore. Ja sam razumio da je to ideja i novog političkog subjekta koji predvodi bivši premijer Marković i Evropskog saveza koji zapravo ide ka ukrupnjavanju partija lijevog centra, odnosno u crnogorskom političkom sistemu bi to bila tradicionalna ljevica. Sve je to dobar, sve su to dobri impulsi koji mogu da podstaknu i veći aktivizam, veći nivo aktivizmu u samoj Demokratskoj partiji socijalista, kojoj treba s vremena na vrijeme jedna vrsta dodatne aktualizacije, što interne, što eksterne. Govorimo o ljevici, da je negdje to neophodno, a već vidimo i da u Evropi polako li sigurno desnica jača, to su pokazali nedavno završeni izbori u Francuskoj. Mislite da jača desnica? Desnica jača, da. Opet, Francuska je specifičan primjer, ima tu nekoliko nijansi koje nisu možda toliko interesante gledalcima. Trend je takav, ne sporo, dakle, da prosto partije koje nisu možda čak i tradicionalno desne, partije koje su antiimigracione, koje su ksenofobne, koje su čak antievropske u odnosu na Evropsku uniju, koje su takozvane suverenističke, ali u evropskom političkom žargonu, dobijaju na snazi. Vidjet ćemo kako će se završiti drugi krug zbog izbornog sistema u Francuskoj. On ne favorizuje bilo koju vrstu ekstrema. Zbog toga imate toliku tradiciju centrističkih partija koje teže centru. Zbog konfiguracije političkog sistema, zabrinjavajuće je ne samo za Francusku, koliko za funkcionisanje Europske unije. Jer kada građani Francuske u toj mjeri glasaju nacionalno okupljanje, odnosno Marine Le Pen, oni zapravo glasaju protiv Europske unije. I to je pitanje za samu uniju i ja se radujem novom personalnom sastavu Europske komisije za Crnu Goru. Je to pozitivna vijest da na čelu spoljnopolitičkog odbora, odnosno komesara za spoljne poslove, dobijam osobu koja je vrlo jasna u vrednostnoj artikulaciji. Kaju Kalas, dakle, zapravo, što je velika razlika u odnosu na Borelja, koji ipak pripada jednoj drugoj diplomatskoj školi, jednoj drugoj diplomatskoj tradiciji. Hoćemo li imati mi šansu da ispravimo ove greške koje i ove poteze koje nam se dešavaju u svakodnevnom političkom životu? Pa izbori su uvijek prilika za tako nešto. Problem je ambijent u kome ćemo te izbore dočekati. Problem je što danas imamo inflaciju rezolucija. Dakle, mi danas u Crnoj Gori na dnevnom nivou razgovaramo o novim rezolucijama, a svaka nova je somnambulnija i suludija od ove prethodne. Dakle, vi imate danas najavu da će da se opet manipuliše žrtvama, da će to opet revizionistički nastupati prema onome što su istorijske fakti. I to zapravo ne gradi kvalitetnu i zdravu društvenu atmosferu koju vi možete da imate izbore gdje će ljudi da se opredeljuju na osnovu programa. Da ne govorimo o stanju u medijima, stanju u finansiranju partije, tako da. To su sve segmenti na koje često zaboravljamo. Poruka je građanima Crne Gore da moraju da konačno počnu da razmišljaju u kategorijama šta je dobro za njih. A za njih ne mogu biti dobre ni partije velikosrpske i proruske koje ih vraćaju 20-40 godina unazad, a jednako tako ne mogu biti dobre partije koje su šarlatansko-amaterske. Dakle, nijedno ni drugo nije dobro za njihov svakodnevni život. Pa da li je onda vaša preporuka da
možda za neke nove izbore bude neka, ali baš partija koja će biti sačinjena od, ono što bi rekli, običnog građanina. Ne bih ja ušao tu vrstu eksperimenta. Eksperimenta nam je dosta. Dakle, postoje, govorili smo po novim ponudama i starim ponudama, dakle, postoji širok spektar ponuda ovi partija koji ispunjavaju ove kriterijume, da nisu velikosrpske, proruske, nacionalističke i da nisu amaterske. U smislu ljudi koji ih vode. Takvih partija imaju, pomenuli smo. Ali kako možemo mi tako nešto imati na ponudi, s obzirom da kod nas ili smo ekstremno prosrpski ili smo ekstremno procrnogorski. Kod nas nema umjerenosti. Ali ja vjerujem da ima, jer ti ljudi koje vi nazivate umjerenim su dominantno glasali PES. Nadajući se, vjerujući da će im ta partija riješiti neke nagomilane životne probleme, ali naravno u javnim politikama ne postoji čarobni štapić. On postoji u glavi Milojka Spajića, postoji možda u glavi ljudi koji pokušavaju da utiču na njega. Ne da bi on sprobao tu politiku, nego da bi oni zaštitili sobstvene lične interese. Znači li to bilo jednom u jednoj zemlji priča neka o platama od 1700 evra?